Tirana neskriveno radi na projektu da se teritorije gdje albanska zajednica čini većinu objedine. Formira se Velika Albanija u velikoj meri pod pokroviteljstvom NATO-a. Nekadašnji predsjednik Koordinacionog centra za Kosovo i Metohiju Nebojša Čović ovako čita nove inicijative Albanije vezane za tri opštine na jugu Srbije, ali i formiranje komisije albanskog parlamenta s ciljem da se, kako kaže, dezavuišu ratni zločini OVK. Komisija formirana ovih dana u Tirani ima zadatak da ispita navode švajcarskog senatora Dika Martija o zločinima OVK, ali konstatuje Čović nema sumnje da Albanija, svesna da je bila saučesnik u dešavanjima na Kosovu i Metohiji 90. godina, želi da kroz rad tog tela dezavuiše procese koje su započela specijalizovana veća u Hagu. Kad je reč o aktivnostima vezanim za jug centralne Srbije, vršilac dužnosti šefa albanske diplomatije Gent Caka, inače kosovski Albanac, ovih dana je posle susreta s koleginicom iz Prištine Melizom Haradina i Stublom utvrdio da su Albanci iz Preševa, Bujanovca i Medveđe jedna od najpotlačenijih manjina u regionu, te da se intenzivno radi na povećanju osjetljivosti međunarodne zajednice na njihovu situaciju i da je u tom cilju započeta diplomatska akcija da se mobilišu važni eksponenti i međunarodne organizacije. Caka je prethodno boravio i na jugu Srbije, a srpske vlasti odbacile su inicijativu da on bude proglašen počasnim građaninom Bujanovca. Zoran Stanković, predsjednik koordinacionog tela za Preševo, Medveđu i Bujanovac, kaže dotle da ne bi davao previše značaja inicijativama Tirane, jer je njihov osnovni cilj da se priča o tome. Albanci, kako dodaje, mogu da potpisuju šta god hoće, ali je bitno kako se ponašaju u realnom životu. On podsjeća da država Srbija te tri opštine posebno subvencioniše u posljednjih 20 godina preko službe koordinacionog tela u iznosu od oko 2 miliona evra godišnje. On također ističe da postoji dnevna saradnja lokalnih samouprava s juga centralne Srbije sa državnim organima, kao i da iz budžeta primaju plate prosveta, zdravstvo i javna preduzeća koja rade u tim opštinama. Stanković dodaje da su zahtjevi Albanaca iz tog dela Srbije formulisani u 7 tačaka koje je vlada Srbije usvojila još 2013. i da se oni realizuju, što podrazumeva i problem udžbenika za nastavu na albanskom jeziku. Mada napominje da se već 10 godina pokušava internacionalizacija pitanja juga Srbije, on ističe da je stav međunarodne zajednice jasan, te opštine nisu niti će biti tema razgovora u Briselu. Priča o diskriminaciji Albanaca na jugu Srbije, koju je ovih dana lansirao Gent Caka, i klasična je zamena teza i spinovanje, a daljinski upravljač za njih drže albanski mentori i lobisti iz SAD-a i Evropske unije, kaže Nebojša Čović, bivši vicepremijer. Čović poziva na jedinstvo svih političkih snaga u Srbiji u borbi za očuvanje teritorijalnog integriteta zemlje, pri čemu, kako kaže, treba voditi računa da ima puno licemerja međunarodnih faktora koji sitnim grickanjem pokušavaju da nas uvedu u situaciju svršenog čina.